Izgradnja trase autoputa kroz Bijeljinu, trasa gasovoda, izgradnja drinskog nasipa, zamjena zemljišta koje vlada Srpske treba da obezbijedi za izgradnju sportske dvorane. To su teme koje su premijer Radovan Višković i gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić razmotrili. Ono što je dobro, što sam vidio ovdje u gradu Bijeljina, pre svega vezano i za ove industrijske zone, evo ovdje smo sad u prilici da vidimo određene kapacitete koji se ovdje grade. I to je ono što je vlada na neki način i kroz ekonomsku politiku i ekspoze promovisala, a to je više radnih mjesta, bolje plate, da zadržimo naše ljude koliko je moguće na ovim prostorima da ne odlaze, i sve su to stvari koje skupa treba da radimo. Niti može vlada sama, niti može grad sam, prema tome možemo samo raditi skupa. Najznačajnije je naravno pitanje autoputa. Mi smo otprilike završili sve neophodne poslove u gradu Bijeljina oko javne rasprave, oko javnog izlaganja i onoga što je neophodno. Dali smo sve predloženu trasu na saglasnost Ministarstvu i autoputevima Republike Srpske, i nakon toga te saglasnosti mislim da neće moći doći za dan, dva, kad imamo skupštinu. Onog momenta kad dođu saglasnosti, mi ćemo usvojiti prostorni plan i definisati trasu autoputa. Za izgradnju drinskog nasipa pronađen je kompromis. Vlasnicima parcela u Janji, Amajlijama i Popovima bit će ponuđena viša tržišna cijena od dosadašnje. To je jedan od načina da odblokiramo taj projekat, jer je projekat sa Svjetskom bankom i Svjetska banka nam je tu dala neke rokove. Ukoliko ne riješimo imovinsko-pravna pitanja, da oni faktički povlače se iz tog kredita, i zato nam je stalo. Ali ja mislim da je stalo više tim ljudima tamo da na neki način za vijek vjekova zaštite svoju imovinu i grad Bijeljinu od budućih nekih poplava. Višković je posjetio i akcionarsko društvo za proizvodnju i remont Orao, te se upoznao sa problemima preduzeća koje zapošljava 406 radnika. Jedan od njih je nedostatak kvalifikovanog kadra. A drugi je problem dugoročno obezbeđivanje poslovanja, dakle na jedan duži period, jer se radi o motorima koji su, mogli bi reći, na neki način istorijske kategorije, i Orao mora da ulazi, dakle, u problematiku obezbeđivanja licenci za neke nove tipove motora. Vi znate da je Ministarstvo odbrane Srbije nabavilo dosta, da kažem, te tehnike, pre svega aviona i helikoptera, i nama je interesantno da dovedemo Orao u poziciju da te avione i helikoptere u narednom periodu Orao može da servisira. Tokom posjete Bijeljini premijer Radovan Višković sastao se i sa privrednicima na području Semberije.